Radnici Komusa kažu da im je opština Bileća uplatila 34.000 maraka, ali kada im se odblokira račun, ponovo neće biti dovoljno za isplatu barem jedne plate od dvije koliko im se duguje i pola regresa. Bileća je već zatrpana smećem, ali radnici neće početi sa radom dok im se ne uplati barem jedna plata. Od to 34.000 maraka ostaće 14.000 ili 15.000 maraka, tu što je nedovoljno da se isplati plata za avgust. Jutro sam s radnicima, sa ovo 30 ljudi koji je potpisalo štrajk i obustavu rada, razgovarao i došli smo do dogovora toga da smo spremni da pristanemo da nam uplate avgustavsku platu, s tim da ćemo već 20. ali nažalost, evo moram da kažem da je juče čovjek, do sadašnji predsjednik sindikata Savo Suđup, podnio ostavku na mjesto toga direktora jer nije mogao da se izbori više sa ovim ovakvim ponašanjem, neodgovornim ponašanjem rukovodstva u našoj preduzeću i u opštini. I on je podnio tu, bez obzira znači ko će biti novi predsjednik sindikata, da li će biti izabran ili neće, mi ćemo već 20. oktobra podnijeti zahtjev sa potpisima da ćemo 1. novembra obustaviti rad i opet ako nam se ne izmiri plata za septembar. Do nas nije, oni, vidite, gomila se smeće veliko, oni neće biti lako, mi moramo živjeti, ne može se bez plata u stvari živjeti. Načelnik odjeljenja za prostorno uređenje Radenko Popara jedini je u opštini koji je obavio razgovor sa radnicima i priznao im da novca u opštini nema, ali da je i problem višak zaposlenih. Problem je financijski problem opštine, što ne može da ispoštuje sve obaveze. Ko je kriza? Ja nisam, ja sam tehnički izvršilac. Nadam se da će to biti prevaziđeno, da će prestati štrajk i ne smijemo dozvoliti da u opštini grad bude zatrpan smećem. Nisu to problemi samo tih izvršioca, to je opšta priča, višak zaposleni, poslovanje treba riješiti na većem nivou, da to funkcioniše, a da ne bude kao do sada. A radnici Komusa zamolili su građane Bileće da ih shvate. Ovim putem se zaista izvinjavam građanima Bileće, pogotovo onim urednim platišama koji plaćaju odvoz smeća i kojima se, nažalost, ovo više puta dešava, se izvinjavam što se ne vozi smeće, ali mi nismo krivi, do radnika komunalnog preduzeća nije, to je do opštine. Radnici Komusa ponovo su istakli izuzetno loše uslove za rad.